Priština će uprkos svim protivljenjima morati da prihvati formiranje zajednice srpskih opština. Time će zajednica srpskih opština imati ovlašćenja koja bi maltene bila jednaka onima koja Republika Srpska ima kao entitet u okviru Bosne i Hercegovine. Ovako u najkraćem glasi možda i poslednja ponuda novog američkog predsjednika Josefa Bajdena i njegove administracije prištinskom premijeru Aljbinu Kurtiju i predsjednici takozvane države Kosovo Vjosi Osmani. Washington i Brisel koordiniraju napore da se dijalog Beograda i Prištine oživi i da mu se da novi zamah, čija je ključna tačka upravo formiranje zajednice srpskih opština na gore pomenuti način. Toga su svesni i u Prištini. Tačno je da Amerika i Evropska unija imaju donekle različite poglede na to koje bi rešenje bilo najodrživije. Ono što je zajedničko, međutim, jeste namera da se Beograd i Priština pritisnu da što pre sednu za sto. U tom pogledu, za razliku od ranijeg perioda, sada se čelnici u Prištini, Kurti i Osmanijeva doživljavaju kao remetilački faktor, odnosno oni koji na svaki način pokušavaju da prolongiraju nastavak razgovora. U tom smeru insistiraju na nekakvim navodnim crvenim linijama i ustavnim ograničenjima za formiranje zajednice srpskih opština, iako su još odavno na to pristali i preuzeli tu obavezu, objašnjava jedan od iskusnih zapadnih diplomata u Beogradu. Kako kaže, iako nema do kraja definisanog rešenja, jer u međunarodnoj zajednici cirkuliše pre svega nezvanično dosta opcija, Bajdenovo stanovište je da formiranje zajednice srpskih opština mora biti polazište i ključna tačka za sve ostalo. Slična saznanja očigledno imaju i analitičari i saradnici međunarodnih organizacija iz Prištine. Tako Donika Emini, izvršna direktorka platforme Civicos, za koju važi da je odlično upućena, smatra da je u Prištini, tvrdeći da dijalog nije prioritet, izgradila narativ protiv ovog procesa i to je može stvoriti probleme. Ona misli da je Evropska unija po tom pitanju donekle fleksibilnija i da je osmislila i neke druge modalitete po pitanju postizanja sporazuma Beograda i Prištine. Sigurno niko neće pokrenuti bombardovanje zato što lideri Balkana udruženo pokušavaju da se dogovore o boljim odnosima i sređivanju situacije na svom prostoru, rekao je ekonomski konsultant Steven Mayer i dodao da to ne znači da je taj proces jednostavan, brz ni lak. Prema njegovom mišljenju, pravi je trenutak da proces počne bez osvrtanja na stavove SAD-a. Postoji nekoliko uslova da bi nastavak dijaloga dao rezultate. Prvenstveno da se uozbilji rukovodstvo Albanaca u Prištini. Druga stvar jeste da Evropska unija zauzme pravedan pristup bez dvostrukih standarda i da kao medijator ispunjava svoje dužnosti. Treći uslov jeste ispunjenje svih prethodnih dogovora u koji ulazi i briselski sporazum, odnosno zajednica srpskih opština.